Evo nas u mjesecu Ramazanu. Deveti je njegov dan. Ovo je prvak svih mjeseci. Ovo je mjesec Allahovog rahmeta, milosti. Ovo je mjesec Allahovog magfireta, oprosta. Ovo je mjesec itka. Ovo je mjesec oslobađanja od vatre. Mjesec Ramazan, šehri Ramazan je tu sa svim svojim počastima, sa svim svojim vrijednostima i blagodatima koji su doista velike. A veoma važno pitanje je gdje smo to mi i šta to mi radimo u mjesecu Ramazanu. Ima li Ramazana u našim kućama? Ima li Ramazana u našim porodicama? Ima li Ramazana u našim sokacima, mahalama? Ima li Ramazana u našim džamijama? Odnosno, ima li nas gdje bi trebali da budemo? Ukoliko Ramazana ima, a ima ga, ukoliko nas ima, onda je to dobro. Jer i dalje prepoznajemo Allahove blagodati. A ukoliko nas nema, onda se treba dobro zamisliti gdje, kako i zašto idemo i gdje nam i u što život prolazi. Uzvišeni Allah Dželešanuhu je kroz dane i noći mjeseca Ramazana ljude počastio brojnim prilikama da intenziviraju i pojačaju svoje ibadete kako bi nakon mjeseca Ramazana izašli da zasluže Allahov oprost, makfiret, i da steknu Allahovu milost. Ja ću danas navesti samo nekoliko prilika, pa će tako ova tema biti nastavljena na narednoj hudbi. Šta nam to Ramazan nudi? Pa da vidimo možda ako nismo do sad znali, da saznamo. Ako smo znali pa smo zaboravili, da se podsjetimo. I na kraju krajeva da vidimo šta nam to Ramazan nudi, zbog čega je Ramazan najbolji od svih mjeseci. Prva i najvažnija prilika koju mjesec Ramazan nudi sa sobom jeste post. Post mjeseca Ramazana je treći od pet islamske šarti. To je vjerom obavezno, fardi ajn, stroga obaveza svakom muslimanu i muslimanki. Ali ne samo da je obaveza, post mjeseca Ramazana je jedna najljepša prilika. Kaže Resulullah alejhiselam, men same Ramadane, ko bude postio i ispostio mjesec Ramazan, imanen, vjerujući u Allaha, wahtisaben, i nadajući se samo Allahovoj nagradi za post, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, oprošteni će mu biti svi grijesi koje je prethodno učinio. Uzvišeni Allah Dželešanuhu je kazao, kullu amel ibni Ademe lehu illa sijam. Svako čovjekovo dijelo pripada čovjeku. I za svako dijelo se zna nagrada. Evo recimo, primjera radi, namaz koji obavite u kući imate jednu nagradu. A taj namaz isti kojeg obavite u džami, u džematu, imate 27 nagrada. Kaže Allah Dželešanuhu, illa sijame, osim posta. Kaže dalje Allah Dželešanuhu, fa innehu li, post je moj, wa ana ajzi bihi, i ja ću za post posebno da nagradim. Meleci, časni meleci, ne znaju koja je nagrada posta. Ni poslanici, nego je samo Allah Dželešanuhu zna koju je on nagradu pripremio postačima dok posti. Esaumu li, kaže Allah Dželešanuhu, post je moj. I onaj koji posti, i on je Allahov. Zamisli, radiš ibadet kojeg je Allah sakrio nagradu, jer on čeka da te iznenadi tom nagradu. Za sva djela, cijenjena braćo, kazali smo da postoje nagrade. Ali jedna od nagrada posta nam je otkrivena. Prenosi se da je Allahov poslanik, alejhi selam, kazao, inne fil dženneti baben, yuqalu lehu rejan. U džennetu postoje vrata koja se Rejan zovu. Jedhulu minhu sa imune jevme l'qijameti. Kroz ta vrata će samo postači na sudnjem danu ući. Kada uđu postači, tada će se ta vrata zatvoriti. La jedhulu minhu ehadun gajruhum. I niko osim postača kroz vrata Rejan neće ući. Allah Dželešanuhu je ostavio jedna vrata
od osam dženetskih kapija ostavio ih samo za postače. I niko drugi na ta vrata ne može ući. I samo će na sudnjem danu ta vrata kazati: o postači, gdje ste? I bujru, uđite. To je Allah milostivi pripremio za one koji posti. U verziji kod imama Ibn Huzejme se navodi, kaže: ko uđe na ta vrata, piće piće iz dženeta, a onaj ko se napije pića iz dženeta, nikada više žedan neće biti. Odnosno, bit će zadovoljan i bit će sretan. Kaže se da je poslanik alejhiselam kazao: iskušenja koja čovjeka zadese u njegovoj porodici, njegovom imetku i komšijama, iskupljuju se namazom, postom, sadakom, preporučivanjem na dobro i odvraćanjem od zla. Cijenjena braćo, ovo su samo neke nagrade. Ja sam to morao radi vremenskog ograničenja hudbe svesti na nekoliko stvari. Ovo su samo neke nagrade što se tiče posta mjeseca Ramazana. Grijesi se opraštaju. Dženecka vrata se otvaraju. Iskušenja u kući. Iskušenja u djeci. Iskušenja u imetku se tjeraju postom. I zamislite, pored ovoliko počasti koje Allah Dželešanuhu podario, da sebi čovjek musliman dopusti da recimo danas ne posti. I da propusti sve ovo što je Allah za postača pripremio. Druga prilika koju nam Ramazan nudi se ogleda u riječima Allahovog poslanika alejhiselam. Iza kane evvelu lejletin min šehri Ramadane. Kada nastupi mjesec Ramazan i kada dođe prva ramazanska noć, Allah Želešanuhu šeitane zatvara. Otvara dženecka, a zatvara džehennemska vrata. Vojunadi munadin. A onda poviče glasnik. Poviču meleci: o ti koji želiš sebi dobro, priđi i čini dobro, ovo je vrijeme dobra. O ti koji želiš zlo, odmakni se, nemoj biti blizu muslimana. I kaže dalje Muhammed alejhiselam: "Walillahi utaqa'u minan nari." I Allah dželešanuhu svake ramazanske noći oslobodi određeni dio svojih robova džehennema i džehennemske vatre. O šta znači ovo: o ti koji želiš dobro, priđi? Melek to kaže, odnosno: o ti čovječe koji želiš sebi dobro, priđi činjenju dobrih dijela. Ovo je mjesec Ramazan, ovo je Allah stvorio i zatvorio šeitane da bi ti činio dobro. O ti koji želiš zlo, udalji se, odnosno suzdrži se od činjenja zla. Pokaj se, jer ovo je mjesec kada ćeš to uraditi. Samo u ovom mjesecu, cijenjena braćo, od svih 12 mjeseci, šeitani prokleti, koji ima jedini cilj, intencija njihovog bivstovanja, da čovjeka odvrate sa pravoga puta. Samo u ovom mjesecu su šeitani zatvoreni. Džehennemske kapije zatvorene i ne otvaraju se, dženecke otvorene. Zašto? Da bi čovjek imao sve prilike i predispozicije da čini dobra djela. I zamislite sada čovjeka kome su šeitani zatvoreni, džehennemske kapije zatvorene, dženecke otvorene, i čovjek opet neće da čini dobra djela. Dakle, nije do šeitana, nego je do nas. Stoga, ovo je vrijeme kada bi trebali najviše da činimo dobra djela. Jedno od dobrih djela jeste sadaka. Postoji i predaja, doduše sa slabim lancem prenosilaca, u kojem se navodi da je najbolja sadaka sadaka u mjesecu Ramazanu. Odnosno, svako dobro djelo ima posebnu nagradu. Kaže se da je Allahov poslanik alejhiselam kazao: kullu ma'rufin sadaka. Svako dobročinstvo koje učinimo je sadaka. Nemojmo je ograničavati samo na imovinu, ali ona znatno i prepoznatljiva kroz financijska izdvajanja. Svako dobročinstvo čovjeka prema svome djetetu, djeteta prema čovjeku, čovjeka prema supruzi, sve je to sadaka. I zašto tu priliku ne iskoristiti da budemo dobri umjesto što bi bili krnjavi? Svako dobro u ovom mjesecu, braćo, je sadaka. A sadaka, ona gasi Allahovu srdžbu. Sadakom se sprečavaju bolesti. Sadakom se sprečavaju nedaće. Sadakom
mi imamo priliku da uz Allahovu pomoć sebe čuvamo. Ovo je mjesec kada vjernici trebaju više nego ikada da budu svjesni koliko je važno da kada god mogu da budu dobročinitelji. Koliko god da možeš, uvijek biraj da radiš dobro. Poslanik alejselam bi uvijek birao između dva dobra ono što je lakše. Ali ovdje vrijedi istaći, poslanik nikada nije birao loše. Birajmo u našem životu kada god možemo da činimo dobro, a posebno u ovom mjesecu. I pretposljednja stvar, po čemu je poseban mjesec Ramazan, on je poseban i po jednom namazu, večernjem namazu, koji se teravih zove. Teravih namaz je na file namaz. Ona se klanja i specifična je samo za određeni mjesec, mjesec Ramazan, od prve do posljednje njegove noći. To nije dug namaz. Nije ni težak za obaviti, a za njega slijede velike nagrade. Kaže poslanik alejselam: "Men qama ramadane imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min zanbihi." Ko bude proveo mjesec Ramazan obavljajući namaz, Allah će mu oprostiti njegove grijehe koje je učinio prije Ramazana. Svi grijesi se opraštaju za one koji Ramazan provedu u namazu. Kaže se u drugoj predaji: "Inna rajula idha salla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla." Onaj čovjek koji bude klanjao za imamom, ne izlazivši, nego sve dok imam završi namaz, bit će mu upisano kao da je cijelu noć bez prestanka klanjao. Svi se grijesi opraštaju onima koji u Ramazanu se posvete i namazu, a posebno noćnu namazu. Ramazan je, braćo, samo jednom u godini. Teravih namaz je jednom u godini u intervalu mjesec dana. Pa zamislite sebi luksuza da dopustimo da ni na jednu jaciju, pa ni na jednu teraviju ne dođemo. A dopuštamo. Ja mislim da nema ništa kvalitetnije i ništa vrednije od namaza u džematu, tamo u kući gdje mi sjedimo i da mi ne dođemo. Pa pogledam čovjeka u 83. i 4. godini našeg starog mujezina, pa ni jednu jaciju ga nisam vidio da nije došao, niti jednu teraviju da nije došao, a onda se zamislim pa vidim mlađe od njega, sposobnije, a ne vidim u džami. Naša djeca od nas gledaju. I naša djeca od nas uči. Pa izvolite. I treća, odnosno posljednja stvar koju nam Ramazan nudi, jeste dova. Svi mi u životu imamo potrebu za nečim. Nekoga muče problemi zdravstveni, nekoga muče problemi u porodici sa djecom, nekoga muče problemi sa financijama. Allah Želešanuhu nam sugeriše da prvo kome se trebamo obratiti jeste uzvišeni gospodar. وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Rekao je vaš gospodar: tražite od mene, ja ću vam se odazvati. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kada te robovi o moji o meni upitaju, reci im da sam ja blizu. Mjesec Ramazan je poseban po tome što u toku mjeseca Ramazana, odnosno tačnije u toku posta, postač ima priliku koja se zove dova. Dova postača se ne odbija. Kaže poslanik alejselam: "Thalathu da'watin mustajabatun." Tri dove će Allah primiti. I vi jeste vjerovatno ovo čuli. Prva jeste da'watu sa'imi. Allah će primiti dovu postača. Allah će primiti dovu putnika i Allah će sigurno primiti dovu kome si nepravdu učinio. Stoga se čuvaj nepravde. Allah će primiti dovu postača. Stoga dok postači, vi dok postite, uputite dovu za svoje merhume. Oni koji su preselili, da im Allah podari lijepi džennet. Uputite dovu za sebe, za svoju djecu. Uputite dovu za muslimane. Uputite dovu za naš narod. Jer vaša dova je sigurno kabul. Ramazan je na kraju, cijenjena braćo, mjesec prilika. Mjesec Ramazan je svima nama isti i pred sve nas je došao isti. Nije on došao efendiji,
a da ne dođe džematli. Niti on došao jednom, a da ne dođe drugom. Ramazan je došao svima nama. I svi mi jednako imamo priliku da prepoznamo Ramazan. Ima onih ljudi koji prepoznaju i hvala Bogu iskoriste i vidiš ih i rade i posti. I rade ujutru i opet su na teravi. I rade i na namazima su. Trude se onoliko koliko mogu. I to vidiš cijela porodica, ne samo da je on, nego i njegova i supruga, i kćerka, i djeca, sve povede iz kuće. Zašto? Da tu prepoznatljivost naše vjere sačuva u svojoj porodici. Kasno će biti da insan kaže šta mi bi ovo sa porodici. Znate li šta ti bi? Kada ti povedeš svoju porodicu u džamiju, šta ti može biti? Može biti samo dobro. A kada ti svoju porodicu ostaviš, pa šta može biti sa njom? Može li biti dobra? Ne može. Jer porodici, vrijednosti u porodici se ubacuju postepeno. I vrijednosti u porodici je dužan ko? Muškarac. Mi smo, braćo, muškarci, pitani ćemo biti i za sebe, i za svoju djecu, i za svoje supruge. Pa kada vidiš rijeku ljudi i kako odlaze, to je ljepota. I toga se treba diviti. Ima i onih koji također sve ovo znaju. Sve oni znaju i oko posta, i oko Ramazana, i oko teravije. Ali znate šta kaže naš narod? Znaju, ali ne haju. Znaju, ali nažalost propuštaju. Ja znam da će proći Ramazan, a ti ljudi neće ovo iskoristiti. Ali na kraju krajeva, kao što prođe Ramazan, proći će i život, pa ćemo onda govoriti da sam Bogdom. Evo još nije prošao, nemoj govoriti da sam Bogdom, nego dođi i kaže ako Bog da, inšallah, doći ću, potrudit ću se da barem u ovom Ramazanu budem bolji. Ne bi li mi porodica bila bolja, a ne bi li Allah, dragi, zadovoljan sa mnom bio. Amin.